Zašto gospod ne pokaza slavu svoju božansku na Taboru pred svima učenicima, nego samo pred Trojicom? Zato prvo što je on sam kroz usta Mojsejeva dao zakon, na riječima dva ili tri svjedoka da ostane stvar. 5. Mojsejeva 19.15. Tri svedoka su, dakle, dovoljna. Dalje, i za to još što su ta tri svedoka bili odabrani, njih trojica predstavljaju tri glavne dobrodetelji. Petar veru, jer je on prvi iskazao veru svoju Hrista kao Sina Božijeg, Jakov nadu, jer je s nadom u obećanje Hristovo prvi položio život svoj za Gospoda, budući prvi ubijen od Jevreja, Jovan ljubav, jer je na prsi Gospodnje naslonjen bio i pod krstom Gospodnjim ostao do kraja. Bog se ne naziva Bog mnogih, nego Bog odabranih. Ja sam Bog Avrama, Isaka i Jakova. Često je jednog vernog čovjeka Bog cenio više nego ceo jedan narod. Tako je on u više mahova hteo uništiti narod jevrejski, no zbog molitava pravednog Mojseja ostavio je narod taj u životu. I više je slušao Bog vernog Iliju proroka nego celu careminu nevernog Ahava. Zbog molitava jednog čovjeka često je Bog spasavao gradove i narode. Tako grešni grad Ustjug imaše biti srušen ognjem i gradom, da ga ne spase molitvama svojim jedan jedini pravednik u njemu, sveti Prokopije Jurodivi, slavi se 8. jula. Sozrcanje. Da sozrcavam promisao Božiji koji nagradi vrlinu rute i voza. I to kako ruta, ostavši udova, osta verna sve krvi svojoj staroj i trudom svojim hranjaše i nju i sebe. Kako bogati voz beše milostiv i pomagaše ove dve sirote žene. Kako voz i ruta stupiše u brak iz kog se rodi Ovid, otac Jeseja, oca Davidova. Ohridski prolog, sveti vladika Nikolaj.